هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر بفضل الله جل شانه donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha jalla šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i da nas učini od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas zatekne smrtni čas, a da Allah subhanahu wa ta'ala bude sa nama zadovoljan. Draga braćo, uz Allah subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem sure Al-Kahf. Tačnije sa tumačenjem kuranskog kazivanja u kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o Musau i Hidru. U kojem nam se govori o Musau i Hidru. I inače, ne sjećam se dobro da li sam vam spomenuo, inače od svih poslanika u Kur'anu se najviše govori o Musau alaihi salam. Inače, u Kur'anu od svih poslanika se najviše govori o Musau alaihi salam. Pa tako, na primjer, ako odete i ako vidite suru Taha, većina sure Taha govori samo o Musau alaihi salam. Kao što ćete naći također i veliki broj ajeta, veliki broj stranica u suri Qasas i u drugim kuranskim surama u kojima se govori o ovom Allahovom poslaniku. Kao što smo prošli put rekli, da u ovoj kuranskoj suri nam Allah subhanahu wa ta'ala govori o Musau alaihi salam i njegovom putovanju u potrazi znanja. Normalno, ne na početku, da tako kažem, nego onda već, kada je bio poslanik, kada je pozivao svoj narod, kada je bio u svom narodu, kada im je tumačio Taurat, i vidjeli smo hadisu kojeg nam je zabilježio Imam Buhari od Ibn Abbasa, od Ubay ibn Ka'ba, radijallahu ta'ala anhu, kako se kaže da je jedne prilike Musa alejhi salam qama khatiban fi nas. Kako jedne prilike Musa držao govor ljudima. Kako ljudima držao govor, tumačio im Taurat, govorio im propisima, govorio im ovome, i u tom momentu je bio upitan ko je najučeniji čovjek na zemlji. U tom momentu je bio upitan šta? Ko je najučeniji čovjek na zemlji? Pa je Musa alejhi salam tada rekao: "Ana, ja sam najučeniji čovjek na zemlji." Pa ga je, kao što smo već kazali, Allah subhanahu wa ta'ala ukorio radi njegovog izraza. Ukorio ga je radi njegovog izraza, zato što je rekao ja. Trebao je da kaže šta? Allah najbolje zna. Trebao je da kaže Allah najbolje zna. Pa ga je radi ovoga izraza Allah subhanahu wa ta'ala ukorio, kao što je spomenuto, pomenuto je predaj, fa'atab Allahu alaihi idhram yarudda l'ilma ilaihi. Pa ga je Allah ukorio zato što nije znanje pripisao Allahu subhanahu wa ta'ala wa auha ilaihi. I Allah mu je objavio. Znači, draga braćo, kao što smo kazali, znači ovo je povod ovoga događaja, ne povod objave ovih ajeta. Znači, kao što vidimo, ovo je za vrijeme Musa alejsalam, ovo je povod ovoga događaja. Pa mu je Allah dželle šanuhu objavio, znači došla mu objava, da ima tamo negdje moj rob koji je učeniji od tebe. Koji je šta? Učeniji od tebe. Nije to, kao što smo već rekli, nije to značilo da je uopšte učeniji i bolji u svim stvarima, nego je kod sebe posjedovao jedan dio znanja kojeg nije posjedovao ko? Musa a.s. I onda, subhanallah, pogledajte poniznosti Musa a.s. Pogledajte poniznosti Musa a.s. Iako znamo da je Musa a.s. od ulul azm, znači od svih poslanika koje Allah subhanahu wa ta'ala poslao, da imamo jednu grupu poslanika koje zove ulul azm. Koliko ima tih poslanika? Među njima je ko? Musa alejhi salam. Među njima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, među njima je Nuh, među njima je Isa, među njima je Musa alejhi salam, među njima je Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ga je odabrao na drugim poslanicima. Međutim, kada je čuo, kada je saznao da tamo ima neko
ko ima neko znanje što on nema, obratio se Allahu subhanahu wa ta'ala i rekao, ja Rab, wa kejfa li bihi, Allahu dragi, kako da dođem do njega? Na koji način da dođem? Znači, pogledajte, pogledajte jedne te želje, pogledajte te jedne volje da se dođe do znanja koje ne postoji kod čovjeka. Kako da dođem do njega? Ne pita gdje, je li daleko, koliko trebam ići, koliko trebam putovati, koliko ću se umoriti, nego na koji način da šta? Na koji način da dođem, gdje da idem, da li idem prema istoku, da idem prema zapadu, da idem ovdje, da idem, gdje da idem? Nama Allah subhanahu wa ta'ala rekao, objavio, da kada krene na taj put, da ponese sa sobom šta? Ponese sa sobom ribu. I normalno, u prvom ajetovo kazivanje se kaže, i vidimo da je sa njim bio njegov dječak, da je sa njim bio njegov sluga. Taj sluga se zvao kako? Rekli smo, taj sluga se zvao kako? Juša ibn Nun. Zvao se Juša ibn Nun. On je kasnije postao šta? On je kasnije postao poslanik također. On je kasnije postao poslanik. Međutim, tad je bio dječak, bio momčić. Ali je hizmetio Musa a.s. I on je tada krenuo sa tim dječakom. I Allah subhanahu wa ta'ala mu je objavio. Normalno rekao mu je da se taj rob, koji će kasnije sresti, da se nalazi tamo gdje se sastaju dva mora. Gdje se sastaju dva mora. I da ponese za sobom ribu. I da ide. I tamo gdje izgubi ribu, da je to znak da je tu, da se tu nalazi taj čovjek. Da ondje gdje izgubi tu ribu, da je to znak da se tu nalazi. Ribu koju je ponio sa sobom, bila je mrtva ili živa? Mrtva. Bila je mrtva riba. I je sa sobom nosio ribu. I kada su išli, došli su do jedne pećine gdje su odmorili. I zaspali su, zaspoj Musa a.s. I subhana Allah Jalešanu je dao tada da ta riba oživi. Bili su blizu mora. Allah subhanahu wa ta'ala je dao da ta riba oživi, i da upadne u more. I kako je išla morem, kako je, znači, da kažem ušlom, sve kako išla, ostavljala je jasan trag za sobe. Što je bilo čudo. Ovom je dječak. Međutim, taj dječak kada je to vidio, kada se probudio Musa a.s., zaboravio da mu kaže. I onda su oni dalje nastavili da idu. Međutim, dalje kako su nastavili, subhanallah, Allah Jalešanu je dao da kako su prešli to mjesto gdje su trebali da ga nađu, da Musa tada osjeti umor. Prije toga nije osjećao umor, niti se žalio na umor. Međutim, kada su prešli, tako da kažem, počeli da dalje idu, prešli ono mjesto koje je bilo traženo, Musa je počeo da osjeća umor. I tada je rekao svom dječaku, فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا. Kada su prešli to mjesto, rekao je svom dječaku, daj nam onaj naš ručak, daj nam onu ribu da jedemo. Pa moj dječak rekao, ara'ayta idh awayna ila sahrati fa inni nasitu hut. Kaže, sjećaš se kad smo bili kod one pećine, kaže, ja sam tu ribu zaboravio. Zaboravio sam da te obavijestim šta se desilo. Musa kada je to čuo, ale dhalike ma kunna nabuk. Kaže, to je ono što nam treba. Kada je to čuo, da riba tu pobjegla, da je tu nestala, rekao je, to je ono što nam treba. Jer u onom hadisu se kaže فَإِذَا فَقَدْتَ الْهُوتَ فَثَمَّهُ da mu je Allah Jalešanu objavio, tamo gdje izgubiš ribu, tu je taj čovjek. Kaže فَرْتَدَّ عَلَىٰ أَثَارِهِمَا قَسَسَ. Pa su se kaže, oni vraćali, do čega? Vraćali su se do puta. Vraćali su se putem slijedeći svoje tragove. Kako ne bi ponovo zalutali. Do onog mjesta gdje su izgubili ribu. Kada je samo došli, našli su čovjeka ispod kojeg je zeleno. Našli su čovjeka ispod kojeg je sve zeleno. Inače, riječ Hidr dolazi, znači, korijen te riječ upućuje na zelenu boju. I kaže se da se zvao, kao što je došlo hadisu Buhari, da se Hidr nazvao Hidrom, zato gdje god bi sjeo, sve bi pozelenilo ispod njega. Sve bi pozelenilo šta? Pozelenilo bi ispod njega. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَوَجَدَا عَبْدًا مِنْ عَبَادِنَا. Pa su kaže, tu našli čovjeka, tu su našli jednoga od naših robova, kojem smo mi dali našu milost i mi smo ga podučili. Znači, pogledajte ovdje. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala obavještava Musa a.s. Ovo je jedan bitan detalj na koji ćemo se kasnije vratiti. A to je da Allah Jalešanuhu podučava Musa a.s. da taj čovjek koji će on sresti, da mu je Allah dao svoju milost i da ga Allah Jalešanuhu šta? Da ga Allah Jalešanuhu poduči. I zato je ispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka i rekli smo da imam Kurtubi, to mišljenje pripisuje džumhuru, da je Hidr poslanik. Da je Hidr također jedan od poslanika. Mada među islamskim učenjacima postoje oni koji kažu da je bio samo dobri čovjek. Međutim, pravilno ispravno je mišljenje i ponavljam da imam Kurtubi to pripisuje džumhuru, jen sibuhu li džumhur, i to mišljenje odabire i šeši Akiti i drugi, da je bio
poslanik. Da je bio poslanik. Međutim, nije bio na istom šarijatu kao što je bio Musa. Nije bio na istom vjerozakonu kao što je bio Musa. I to nam je, draga braćo, ako smo čitali, a sigurno jesmo i slušali poslanicima, znamo da poslanici, još od prvog poslanika, da nisu bili na istom vjerozakonu. Bili su istog ubjeđenja. Isto su vjerovali u Allah subhanahu wa ta'ala. Čak su svi oni koji su došli prije Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nagovijestili su dolazak Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, nisu bili na istom vjerozakonu. Jedan imao svoje propise, drugi imao svoje propise. Međutim, kad je došao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, od tada prestaju da važe svi ti vjerozakoni i svi ljudi su obavezni koji zateknu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa makar bili na vjerozakonu Musa i Isa, da slijede vjerozakon Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I tada dolazi Musa, kada nalazi Hidra, kaže mu, hel attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda. Kaže, hoćeš li mi dozvoliti da te slijedim kako bi naučio ono što čemu te Allah podučio. Znači, rekli smo ovdje i spomenuli smo, kao što spominja Hafiz ibn Kesir i drugi islamski učenjaci, da se ovdje uzima edeb i vidi se lijepo ponašanje Musa alejhi selam prema Hidru. Musa kao onoga koji uči od onoga od koga uči. I ne kažemo, ja sam poslanik, Allah dželešanu me poslao da od tebe učim, ja to moram. Tako ipak on dolazi i traži od njega. Znači, edeb prema onome od koga učiš za njim. Pa makar da od njega naučiš jednu stvar, treba da mu budeš zahvalan na tome. Jer blagodat ilma, vrijednost znanja, draga braća, je veća od bilo koje druge blagodati. Vrijednost znanja, vrijednost ilma je veća od bilo koje druge blagodati. I zato čovjek mora biti zahvalan onome koji mu je olakšao, omogućio da dođe do toga. A to je onaj koji ga je šta? To je onaj koji ga je podučio. I zato vidimo kako ovdje dolazi šta? I kažem, hoćeš li mi dozvoliti da te slijedim kako bi me podučio onome što te Allah djelo samo podučio. Pa Hidrom odgovara šta? Kaže, ti nećeš moći sa mnom da izdržiš. Hidrom odmah odgovara i kaže, ti sa mnom nećeš moći da izdržiš. Zbog čega mu kaže, ti nećeš sa mnom moći da izdržiš? Zato što Hidr zna da je Musa na drugom vjerozakonu, na drugom šarijatu, a da je Hidr na jednom šarijatu. I ti kao poslanik na svom šarijatu, ako vidiš ono što se suprotstavlja tom šarijatu, nema sumnje da ćeš na to reagovati. Da ćeš na to reagovati i da nećeš moći da me gledaš kako ja to učinim. Pa mu Musa alejhi selam odgovara, sa teđiduni inša Allahu sabiran. Kaže, inša Allah, ja ću, kaže, biti saburljiv. I kaže, nećete biti nepokoran. I nećete biti šta? Nepokoran. Dobro. I onda se dogovorili i Allah subhanahu wa ta'ala u nekoliko kuranskih ajeta kaže fantalaka. Pa su njih dvojica krenuli. Znači Musa je krenuo da slijedi koga? Da slijedi Hidra. I da vidi, da ga nauči nečemu što on nije znao. Jer ga Allah subhanahu wa ta'ala poslao da nauči nešto što Musa nije znao. I onda su se oni, kao što smo ovdje spomenuli, ovo smo spomenuli već u prošlom predavanju, ali moramo rad neki stvari da ponovimo ovaj vod. I onda se desile tri stvari na tom njihovom zajedničkom druženju kojemu je Musa usporio. Kojemu je šta? Musa usporio. Kaže, fantalaka hatta idha rakiba fi safinati, halakaha. Kaže, pa su njih dvojica krenuli. I kaže, kada su došli, kada su se ukrcali na jedan brod, na jedan čamac, da pređu jedan put, kaže, Hidr je probušio taj čamac. Kaže, on je probušio taj čamac je potonuo. I normalno Musa kada je vidio šta? Vidio je kako ovaj buši čamac. Kako uništava neću imovinu. Znači, zbog čega će mu se kasnije suprastiti Musa? Zato što uništava na prvi pogled nečiju imovinu. Pa mi je rekao, kale, aharakta, ali tuhriqa, ahala, ala, kad žita še en imra. Kaže, sam to učinio da potonu ti ljudi što se nalaze na njoj. Kaže, došao si sa velikom stvari, sa stvari koja nije dozvoljena. Jedna mu Hidra odgovara, alam akul, innaka lam tastati ma hiya sabra. Zar ti nisam rekao da sa mnom nećeš moći izdržati? Zar ti nisam rekao da sa mnom nećeš moći izdržati? I da kasnije ćemo vidjeti da kada su se razišli, da Hidr pojašnjava Musavu zbog čega je to učinio. Pa kaže, emma safinatu fa kanat li masakina ja'maluna fil bahri, fa aradtu an a'ibaha, wa kana vara'ahu maliku ja'hudu kulla safinatin gasba. Kaže, što se tiče onog čamca kojeg sam probušio, kaže, on je pripadao ljudima koji su bili siromašni. Pripadao ljudima koji su bili siromašni. A kaže, u to vrijeme je bio vladar. Bio je vladar koji je uzimao svaki ispravan. Svaki gdje vidi ispravan čamac, vidi dobar čamac, otimo ga je. Ako vidi pokvaren čamac, ostavio bi ga.
I kaže, uradio sam šta? Pokvario sam ga, napravio sam samo malu rupu. Nisam ga, na prvi pogled ga jesam pokvario, ali sam ga pokvario, učinio manju štetu da bi spriječio veću štetu. Kako bi on potonuo i kako bi kasnije došli ljudi izvadili taj čamac, šta? I kako bi ga ponovo popravili. Znači, rekao mi zbog čega je to uradio. I dobro, onda, nakon ovog, da se vrati na prvi put, kada je Musa vidio to, kada je to osporio, rekao, izvinuo se Hidru. I rekao je, kale la tu ahidni bima nasitu, a la tu lhiqni men amili usra. Kaže, nemoj mi zamjeriti ovo što sam uradio i nemoj mi otežavati moju stvar. To jeste da te slijedim, da o tebe nauči. Kaže, fan talaka, pa su i dalje nastavili. Međutim, ovaj put se desila veća stvar nego prvi put. Kaže, fan talaka, hatta iza laqija gulaman, maqatan. Kaže, oni su dalje nastavili i krenuli da idu, kaže, sve dok nisu sreli jednog dječaka. Hafiz ovdje, da mu se Allah smiluje, Ibn Kesir, navodi jednu predaju, navodi da je to, da su došli do jednog sela, da su ušli u jedno selo i da su vidjeli djecu kako se igraju. Da su vidjeli šta? Djecu kako se igraju. I kažu da je bio dječak koji je bio najljepši među njima. Da je bio najljepši među njima. I kažu da mu je prišao Hidri da ga ubio. Znači da mu je tu prišao i da ga ubio. Allah subhanahu wa ta'ala kaže faqatala, pa ga je ubio. Da sam misli, na oči Musa alaihi salam vidi kako prelazi, prilazi nedužnom dječaku i da mu radi šta? Da ga ubija. Pa kada je tu vidio Musa, kaže, a qatelta nafsan zakijatan bi gajri nafsi laka djeta še nukra, kaže, zar da ubiješ nedužno dijete? Znači, pogledaj kako mu kaže, nedužno. Znači, ubio si dušu koja je nedužna. Je možda se ubio nekoga, pa je možda nešto zasu, ali dijete, zašto se ubio? Dijete. Pa mu da ponovno odgovara Hidr, kale, a lam a kul leka innaka lam testati, jer nije sad. Pogledajte, sad ovdje, subhanallah. Pogledajte sad ovdje, preciznost kuranskog izraza. Prvi put kaže šta? Zar nisam rekao da nećeš sa mnom izdržati? Drugi put mu se obraća i kaže, zar tebi nisam rekao? Zar tebi nisam rekao? Zar ti nisam rekao da nećeš izdržati? Pogledajte razlike. U čemu se razlike? Prvi put kaže šta? Zar nisam rekao da nećeš sa mnom izdržati? On uopšte, zar nisam rekao? Međutim, drugi put mu se obraća s njemu i kaže, zar tebi nisam bolan rekao da nećeš sa mnom izdržati. Znači, ovdje također jedan išaret. Znači, za onu osobu koja poziva, koja ukaziva na neku stvar, da nije isto prvi put kada ukažeš na neko zlo, nekoj osobi, i drugi put kada joj to ukazivaš. I zato čovjek, znači od mudrosti, zato vidimo koliko puta poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada bi govorio o nekoj stvari, znači poslanik sallallahu alaihi wa sallam se znao zadesti u ljudima, među ljudima, i znao je da to vidi i da zna da među tim ljudima ima neka stvar koja nije dozvoljena. Pa je znao govoriti, ma balu qaumin, kaže, šta je ljudima radio tako i tako. Ili onaj ko radi tako i tako, bit će mu tako i tako. Ne bi imenovao čovjeka, ne bi ukazao na njega, nego bi rekao uopšte. I zato vidite ovdje tako isto. Hidr prvo kaže, zar nisam rekao? Međutim, drugi put ga kori, kaže, zar tebi nisam rekao da ne radiš to i to? I zato, draga braću, onaj čovjek koji hoće da poziva Allah subhanahu wa ta'ala, mora da ima način, metodu za pozivanje ka Allahu subhanahu wa ta'ala, za savjetovanje, za pozivanje. Ne može čovjek da poziva, da savjetuje po svom čeifu, onako kako on hoće. Čovjek u tim stvarima mora da bude mudar. I zato je da'va, pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, mudrost, za koju Allah subhanahu wa ta'ala kaže daje mudrost kome hoće. I zato, subhanallah, vidiš ljude, znači kako je Allah dželešanu im dao mudrost i kako danas, znači od danas poznati šejhova, znači danas imate ljudi kojima Allah dželešanu mimo njihovog znanja dao mudrost. Znači kako milioni ih slušaju i gledaju. I nema čovjeka koji ne voli da ga sluša i nema, ne voli da ga gleda. Ali kad gledaš te ljude, vidiš subhana kako im Allah dželešanu dao mudrost. Vidiš kako lijepo govore, nikoga ne uvrijede, nikome nego pozivaju onako kako je pozivao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. A o mudrosti poslanika sallallahu alaihi wa sallam poziva smo sigurno slušali i čitali i gledali. Znači vidjeli ste kako dođe čovjek, uđe u mesdžid i pomokli se. I ashabi skoče na njega, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ostavite ga. Ostavite ga, neka završi. Zato je sada moderna nauka otkriva, znači kako prekidanje mokrenja u toku mokrenja da može da uzrokuje velike probleme u čovjekovom zdravlju. Međutim, to kad radi u mjestu i u džami, poslanik sa sallam kaže, ostavite ga, nek završi. Ostavite ga, nek završi, kaže, kad završi, onda pospite kantu vode, pa to mi. Znači, nije mu ružno rekao, nije ga ovako ukorio, nego je fino.
savjetovi. Kaže se posle toga da je taj čovjek rekao u stihovima, Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarha ma'ana ahada. Allahu smiluj se meni i Muhammadu, a nemoj se mimo nas dvojica nikome smilovati. Smiluj se meni Muhammedu, a nemoj se mimo nas dvojica nikome šta smilovati. I draga braćo, zato vam kažem, znači ovu stvar vam govorim u smislu da ovoj stvari razmišljate. Jer ima ljudi, oni iz svoje ljubavi, prema Allahu i Đelešanu vjeri, hoće da drugima govore, ali vjerujte mi, samo druge otiraju i udaljavaju od Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Sada čovjek ono kažemo, bitno je da ja kažem. Kako ću reći? Nije bitno. Pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala ibadet. Pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala je šta? Ibadet. Kao što mora da znaš kako da klanjaš, kako da daješ zekat, kako da ideš nađ, tako treba da znaš kako da pozivaš Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato subhanahu koliko puta smo u prilici da slušamo, da pričamo. I da kažemo subhanahu, pojavio se mladić u džami, počeo klanjati, prišli mu ljudi, počeli nešto da mu pojašnjavaju, da mu govore, kaže nikad više čovjeka u džami. To nije jedan slučaj da sam ja lično čuo, niti sigurno vi da ste čuli. To je nešto što se dešava. Znači ljudi govore, neću reći da nemaju pravo da govore, ali nemaju pravo da govore da pozivaju, osim da pozivaju kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao. A pogledajte kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao. Pogledajte kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio. Pogledajte kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao prema onima koji su htjeli da ga ubiju i sve te stvari. I zato nije ispravno. Nije ispravno ni koji kažu, bitno je da se kaže. Bitno je da pozovem. A kako ću to učiniti nije bitno. Hoću li reći drsko? Hoću li reći prvi put odmah reći čovjeku ovako, tako da je da Allah Đelešanu sačuva. Prvi put vidi čovjeka, vidi nešto loše kod njega i znači gdje je to od menhađa Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte ovom kazivanju kako nam Allah subhanahu wa ta'ala ta išaret daje. Pogledajte ovom kazivanju kako nam Allah subhanahu wa ta'ala ova išaret daje. Pa prvi put, znači navodi nam taj detalj da Hidr kao poslanik, kao onaj koga je podučio i odgojio Allah subhanahu wa ta'ala, da mu se prvo kaže, zar nisam rekao? Ono, uopšte sam rekao, a drugi put ga kori kaže, zar ti nisam rekao? Da tako i tako uradiš. I onda nakon drugog puta, mu se Musa izvinjava. Odnosno, traži njegovo opravdanje i kaže, ako ti još jedno slučajno kaže, prvi put mu se izvinio, drugi put mu kaže, ako ti ponovo šta kažem, kaže to je, onda ćemo se razići. Ako ti još šta kažem, onda ćemo se šta? Onda ćemo se razići. Kaže sam talaka i kaže krenuli su. Kaže dok nisu došli do jednog sela. I zamolili su, odnosno zatražili stanovnike tog sela da ih šta? Ugoste. Febao. Pa su oni odbili da ih ugoste. Pa su našli zid, kažu koji je pao ili koji je tijelo da padne, koji je bio srušen. Pa je kaže došao Hidr i digao taj zid. Ono, ovi odbili da ga, šta? Znači čemu se Musa začudio? Ovi odbili da ugoste. A on došao tu i džabalu kaj im radi. Znači, ne daju im vode, ne daju im hrane, ne daju im ništa, ne daju im ovo. Šta? Međutim, on mi besplatno sam im digao zid. I onda kada je to vidio, Musa kaže da si tijel, le tehasta alihi ađra. Kaže da si tijel mogo sve to da uzmeš nadoknadu. Da im dobro naplatiš. I onda kada je čuo da se ponovno suprostavi njegovom dijelu, Hidr kaže šta? Hada firaku bejni u bejnik. Kaže ovo, sada se razilazi. Sada se šta? Sada se razišli. Međutim, kada su se razišli, prije nego što se razišli, kaže mu se unabijuke bi ta'vili manom testati alihi sabra. Kaže, ja ću te obavijesti onome radi čega nisi mogao da saburaš. Ja ću te obavijesti onome radi čega nisi mogao da saburaš. Zato kaže poslanik alihi salatu wasalam, Allah se smilovo Musa'u, ne saburo, da vidimo šta bi se dalje desilo. Pa kaže, rekli smo već šta je rekao za brod, kaže, wa ammalu gulam. Kaže što se tiče dječaka. Fa kana abawahu mu'minain. Kaže njegova dva roditelja, njegovi roditelji su bili mu'mini. Bili su mu'minain. Fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Pa smo se mi, kaže, prepali. Kaže da ih on ne odvede u nevjerstvo. Da ih ne odvede šta? Da ih ne odvede u kufru. فَرَدْنَا يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاتٍ وَأَقْرَبَ رُحْمًا. Pa smo tijeli da im tvoj gospodar, zamijeni drugo djete, bolje od tog djeteta, koje će biti bolje i milostivije. Koje će biti šta bolje i milostivije. A kaže što se tiče onoga zida. Pa kaže ispod tog zida je šta? Ispod tog zida je bio, kaže, bio je šta?
kenzul lahuma. Znači, bilo je, kaže, bio imetak. Bio imetak li jetimejni fil medineti. Kaže, bio imetak dvojice siročata, dvojice jetima. I kaže, pa je tvoj gospodar tio da oni postanu veliki, da postanu punoljetni i da uzmu taj. Jer tad nisu imali snage da, na šta, da uzmu taj imetak. E dobro. Kada braćo, ovdje imamo također još nekoliko pouka i poruka. Prva pouka, večeras koju ćemo spomenuti, a spomenuli smo u prošlom predavanju, znači većinom smo govorili vezano za traženje znanja. Ovdje prva pouka jeste da čovjek bude zadovoljan Allahom i kada. Da bude zadovoljan Allahom i kada. Jer draga braćo, ono je što je Allah Dželešanu propisao čovjeku. U tome je samo hajr za njega. Čovjek to nekada na prvi pogled ne može da dokuči. Čovjek nekada na prvi pogled to ne može da dokuči. Međutim, ako uzme druge stvari u obzir, stvari Kur'ana, stvari sunnata Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stvari razmišljanja na svom životu, vidjet će da Allah, pa će reći, Allah najbolje zna ono što mi je Allah Dželešanu dao. Allah najbolje zna, Allah Dželešanu je sa tim od mene otklonio neki bela. Možda da sam dalje nastavio da idem, da me tada nešto nije zadesilo, možda bi mi se desilo gore od toga. Ili možda da mi je Allah Dželešanu dao to, u čemu sam ja vidio i mislio da je hajr za mene, možda bi to stvar bio šer za mene. I zato Qatada radijallahu ta'ala anhu, kao što navodi ovdje Hafiz ibn Kesir, je govorio, je tumačio ovaj ajet u kojem se govori o smrti ovoga dječaka, pa bi govorio, kad faraha bihi abavahu hina vulid, wa hazina alihi hina kutil, walau baqija lakana fihi halakuhuma. Kaže, roditelji od ovog djeteta su se radovali kad je to djete došlo na život. I kaže, bilo im je teško kad je ubijeno. Međutim, da je to djete ostalo, da je to dijete ostalo, u tom djetetu bi za njih bila njihova propast. U tom djetetu bi za njih bila šta propast. Jer je bilo, znači, određenje da ako bi ovo dijete ostalo i postalo veliko, da bi svoje roditelje navelo na kufr. I da bi njegovi roditelji radi tog djeteta otišli u kufr. Naudubillahi ta'ala. Međutim, Allah Dželešanu je to objavio Hidru i radi te stvari mi je rekao šta? Da to dijete ubije, kao što ćemo također još posebno na tome malo zastati. I zato, subhanallah, pogledajte. Allah subhanahu wa ta'ala u kur'anskom ajetu suri Šura, kada govori o djeci, obratite pažnju na ovo. U suri Šura, Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o davanju djeci, pa kaže Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji, što je među nebesa i zemlji, daj kome hoće mušku djecu, daj kome hoće žensku djecu, tako dalje. I onda kaže, وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا. A kome hoće, Allah ne da djecu nikako. Ako mi hoće, Allah nikako djecu ne daje. Innahu alimun qadir. Allah je taj koji, šta? Koji sve zna i koji sve može. Pogledajte ovdje mudrosti da Allah subhanahu wa ta'ala ovaj kur'anski ajet gdje se govori o davanju djece, nekome je muško, nekome je žensko, nekome je ništa, završava se ove dvije osobine. Onaj koji sve zna i onaj koji sve može. Znači Allah jalla šanuhu da hoće, to bi čovjeku djete. Ali on sve zna. On zna ishod. Šta bi bilo nekome da mu Allah Dželešanu dao ovako ili onako dijete? Ili da mu ga dao uopšte? I zato, subhana, pogledajte. Ljudi, da Allah Dželešanu sačuva. Znači, ljudi se nekad suprotstavljaju. Normalno mi znamo da čovjek treba uzeti po svim uzrocima i sebebima. Znači, čovjek, na primjer, ako ne može da ima djecu. Znači, normalno, dozvoljno da se riječi. Bilo muškarac, bilo da je žena. Međutim, ako ne može. Znači, ne smije da se suprotstavljaš Allahu subhanahu wa ta'ala kada. Jer Allah Dželešanu je to radi neke mudrosti ti dao. Znači možda da ti Allah Dželešanu dao dijete onome kome nije dijete. Možda bi u tome bio propast za tebe. Možda bi ga vidio da dijete neće islam, da neće Allahu vjeru. Pa bi ti bilo puno teže nego šta? Nego da nikako nemaš. Zato subhanallah, jeste nikada čuli kada ljudi koji su bogobojazni muslimani, kada govore na primjer o svojoj djeci, koja nisu na pravom putu, koja su otišli u ovo ili ono, kad kažu da mi je Bog do i pod zemljom. Jer da ga Bog do nikako nema. Lakše im bilo nego da ga gledam, nego da moje srce gleda da radi ovo, da radi ovo što radi. I zato to Allah subhanahu wa ta'ala mudrost. S druge strane, zato vidite, Allah mi to je, znači neću da koristim težak izraz da. Kad vidite čovjeka, kada dobije žensko dijete, a kore, joj, što nije sin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah Dželešanuhu ovdje u Kur'anu prvo spominje žensko djecu. I zato Imam Ahmed je govorio, poslanici su bili očevi ženske djece. Poslanici su bili očevi curica. I zato
prenosi se od Selefa izreke, izjave u kojima su se ponosili sa svojim čerkama. I što je Allah subhanahu wa ta'ala dao čerke. Međutim, ljudi radi svog džahilijeta ili radi ostatka paganskih običaja, ono ovako ili onako govori isto kao što su govori pred islamski Arabi. Pa je tako da Hafiz ibn Kesir spomenuo hadis koji je zabilježio sin imama Ahmeda u dodatku na Musnad, u kojem se kaže hadis od poslanika sallallahu alaihi wasallam od Anasa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao la yaqdi Allahu li mu'min qada'an illa kana khayran lahu. Kaže Allah dželle šanuhu neće dati, znači kaderom i kadao, Allah dželle šanuhu neće dati kaderom neku stvar mu'minu, a da u tome neće biti hajr, a da u tome neće biti hajr za mu'min. Pa tako čovjek, normalno kažemo i napominjemo, da čovjek mora da uzme u obzir uzroke, sebebe, znači povode za neku stvar, neće sada ležati, mora uzeti povod za neku stvar, međutim, kakav bude ishod, neka bude zadovoljan sa Allah, wa ta'ala kaderom. Zatim također pouka i poruka, draga braćo, što je spomenuo ovdje Hafiz ibn Kesir, a što su spomenuli još prije njega, jeste subhanallah kako ibadet čovjeka, znači kako beričet ibadeta ostaje, znači koliko koljena poslije tebe. Pa ovdje Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu vidimo da je spomenuo da je sačuva imetak te djece radi koga? وَكَانَ بُوْهُمَا صَالِحًا. Kaže, zato što je njihov otac bio bogobojazan. Zato što je njihov otac bio bogobojazan. Kažu da im je to bio prav, u stvari čukun dedo, sedmi dedo. Da im je taj bio otac koji se spominje. U arapskom jeziku dedo se također naziva otcem. Primjer, kaže se Ebul Eb. Jer kaže, to mi je peti otac, šesti otac. Znači, misli se peto koljeno, šesto koljeno, dedo. Pa se navodi u tefsiru, Allah najbolje zna da je to bilo sedmo koljeno. Da im je to bio dedo, sedmo koljeno. I vidimo ovdje u ovom kuranskom majetu, Allah dželle šanuhu ne spominje da je sačuvao taj metak radi njih. Ili radi njihove bogobojaznosti. Zato što su oni bili bogobojazni. Ne, nego kako je njihov otac. Jer kao što se navodi u tefsiru, kako je njihov dedo bio bogobojazan. I zato su islamski učenjaci ovdje govorili, kao što je Hafiz ibn Kesir, kao što se to prenosi od Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala anhu, da je govorio, znači Ibn Abbas da je govorio, hufidha bi salahi abihima. Kaže, sačuvani su radi ibadeta, radi bogobojaznosti njihovog oca. I zato, draga bratu, čovjek kada čini ibadet, radi ima Allaha subhanahu wa ta'ala, ali je svjestan i treba da bude svjestan da taj njegov ibadet, da to njegovo što se kloni harama, da će mu Allah jalla šanuhu dati baričeta, i da će se taj beričet manifestovati i na njegovu djecu. I na njegove unuke i čukun unuke. I to je subhanallah, to je odlika ibadeta. I to je ono što često puta spominjemo kada govorimo, draga braću, ibadet. Ibadet. Znači ibadet sigurno dolazi sa ilumom. Dolazi sa znanjem. Ali ibadet je taj koji teše čovjeka. Ibadet je taj koji teše čovjeka. Koji odstranjiva od nas naše loše osobine i mahane. Jer ne možemo ući u islam i prihvatiti tako da kažemo islam i Allahu dželešanu vjeru u smislu propisa, a da ostanu pri nama naše neke stare osobine. Jer ne samo to, nego da kažemo da Allah dželešanu sačuva, da se falimo i ponosimo sa tim nekim svojim osobinama. Da se ponosimo što činimo zulum ljudima. Da se ponosimo što ovo uradimo, stvari koje su haram. Čovjek ako je nešto radio što je haram i pokajio, treba da se stidi toga. I nikada više to da spominje, a kamo li da se stidi? Kamo li da se ponosi sa tim? Nego se stidi ti svojih dijela koje je prije radio. I moli Allah subhanahu wa ta'ala da mu oprosti. Ali sada ga vraću za to ibadet. Ibadet je taj, i kada govorimo o ahlaku, i o našim problemima vezano za ahlak, našim problemima vezano za ovo, sve to dolazi radi manjka našeg ibadeta. Jer kada čovjek ima ibadet u svom životu, onda dolazi hajr. Onda dolazi bričet. Dolazi bričet u kuću. Dolazi hajr u kuću. I zato ljudi koji su Bogu bojazni, vidiš hajr i bričet u njihovoj kući. Allah je lišanu dao da im sve dobro ide. Allah je lišanu dao da neki smiraju u toj kući. Allah je lišanu dao, vidiš. Zbog čega? Radi ibadeta toga. I zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari, da nas učini od onih koji lijepo ibadet čine. Koji čini ibadet tako kao što je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo, kazivanje Musavu i Hidru je bitno kazivanje. Kao i sva druga kazivanja.
je bitno kazivanje koji svaka drugo kazivanje, i kao što sam rekao, i kao što ponavljam, i želim da ponavljam, namjerno ponavljam neke stvari. Da uvijek da znamo da imamo, da nam neko kuransko kazivanje dolazi radi nekoliko pouka i poruka. Međutim, ovako išaretom, kao što smo ovo vidjeli, zar ti nisam rekao, ovakvi pouka i poruka možemo da izvučimo iz jednog kazivanja na desetine, da ne kažemo na stotine. I bitno je ovo kao svako drugo kuransko kazivanje, zato što nam se dosta tu pouka i poruka spominje. Međutim, želim da se malo osvrnem na kazivanje o Musavu Hidru iz jednog drugog razloga. Zato što neki ljudi, odnosno sljedbenici nekih pravnika u islamu, se drže čvrsto, ili tako da kažemo, pogrešno tumači. A to svoje pogrešno tumačenje nalaze, odnosno to pogrešno tumačenje pripisu ovom kazivanju. Kada, tako da kažemo, govore o nekim svojim stavima. Ja sam već od prije namjeravao da kažem nešto, da tako kažemo, o pojavi koja se zove tesavuf, odnosno pojavi koja se zove sufizam. Pojava koja se zove sufizam. I to je, da kažemo, jedna pojava, ili da kažemo, jedan pravac u islamu, kojim su ljudi govorili. I ljudi su o tome pisali. Čitav tom u fetvama šehu islamu ibn Tajmije govori o tesavufu. Znači, čitav jedan tom u velikim fetvama šehu islamu ibn Tajmije govori su o njemu o tesavufu. Gdje šehu islamu ibn Tajmije biva upitan, gdje mu se postavljaju razna pitanja o stvarima koje su vezane za tesavuf i gdje šehu islamu ibn Tajmije odgovara za to. Odmah na početku da vam kažem, da prvi početci i da prvi nastanak tesavufa, tako da kažemo, kao jednog pravca, normalno nije bio u smislu nastanak da su ljudi rekli, e sada ćemo izmisliti nešto što se zove tesavuf i da ćemo tako i tako i. Nego, među prvim generacijama muslimana, znači, ne tačnije na sahabe, nego prva, posle prva nekoliko stoljeća, znači među učenjacima su se, tako da kažem, pojavili ljudi koji su više činili ibadet nego drugi. Koji su više bili skloni ibadetu nego drugi. Pa su bili puno odani zuhdu, znači odricani od dunjaluka, ibadetu i tako dalje. Jedan od naziva za te ljude, znači za to, za takvu pojavu je bio tesavuf. Znači ukratko ovdje da kažem, znači da prvi korijeni, prvi koraci tesavufa su bili građani na opšte poznatim i opšte prihvaćenim stvarima. A to su zuhud, odricanje od dunjaluka, bogobojaznost, čuvanje od harama i tako dalje. Ali su ljudi više počeli o tome da govore, da pišu, nego neki drugi učenjaci. Zato šejhul islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, ponovo navodim, šejhul islam ibn Tajmije, kada je upitan o takvim sufijama, odnosno sljedbenicima tesavufa, je rekao, i u stvari citirao kuranski ajet i sure Fatir u kojem se kaže među njima ima oni koji su se ogriješili prema sebi, među njima ima oni koji su u sredini, a među njima ima oni koji prednjače u dobru. To je bio odgovor koga? Šejhul Islam ibn Tajmije, rahmetullahi alejhi, kada je bio upitan o prvoj generaciji sufija koji su, da kažemo, na takav način shvatali tasavuf. Znači, shvatali su tasavuf da je to, tako da kažemo, odricanje od dunjaluka. Međutim, sa vremenom, sa stoljećem, kako su prolazila stoljeća, prolazilo vrijeme, u taj pravac su počele da ulaze stvari, tako da kažemo, čak stvari iz drugih vjera. Čak stvari iz drugih vjera, iz hinduizma, iz ovoga. Tako da kažemo, da je taj pravac izrastao, odnosno ta pojava, izrastao jedan zaseban pravac, koji je se nazvao također ostalo da se zove tesavuf. Ali su onda nastali ti nekakvi tarikati, hiljadu nekih tarikata, počeli neki, da kažemo, ljudi koji su šejhovi u tome i tako dalje. Znači, stvari koje nisu bile prisutne gdje? U ovoj prvoj generaciji. I kao što sam rekao, čak pojave koji su došli iz drugih vjera. Ti ljudi, normalno, koji su ulazili u taj pravac, znači, da kažemo, došli su sa stvarima koje nikakve veze sa islamom nemaju. Nikakve veze sa islamom nemaju. Stvari koje su otvoreno jasno nevjerstvo. Znači, pazite, opet kažemo, ne prvi, niti svi, nego neki od njih su počeli da dolaze sa stvarima koje nikakve veze nemaju sa islamom. Pa neuzu billahi ta'ala, pojavilo se među njima oni koji su smatrali da je Allah dželešanu svugdje oko nas. Da je Allah dželešanu šta? Svugdje oko nas. I kažu svakoj stvari. Čak kažu, neuzu billahi ta'ala, u izmetu.
Čak na udu billahi ta'ala, kaže u svemu tome je Allah dželešanu. I Allah se nalazi u sačemu. Međutim, to nisu govorili prve generacije. Primjer, šeha Abdul Qadir Džajlani, za koje kažu da je bio od prve generacije, je bio čak sa više u fikhu bio hanbelijskog mezheba. A inače, hanbelijski mezheb je najviše se suprotstavio tom tesavufu. I on kada u jednom od svojih dijela govori, kaže, vjerujemo da se Allah dželešanu uzdignuo iznad arša sa svojim zatom. Vjerujemo da se Allah dželešanu uzdigao iznad arša sa svojim bizati, sa svojim bićem. Znači kao što su govorili ashabi, kao što su govorili tabi. Međutim, pojavili su se oni koji su govorili na udu billahi ta'ala da je Allah dželešanu svugdje. Pojavili su se oni koji su počeli da govore da mogu doći na taj stepen da spada sa njih obaveza obavljanje namaza, obavljanje zekat, čak šta više da mogu učiniti harame kakve god ko hoće. Da mogu učiniti harame, čak šta više pojavili se. A to je suština ideje Ibn Arabija. Suština ideje tog poznatog, tako da kažemo, Sufije Ibn Arabija, koji je govorio da svi oni koji obožavaju kipove, koji obožavaju nešto mimo drugo, nešto drugo mimo Allah subhanahu wa ta'ala, da oni kaže u suštini obožavaju samo Allah. Znači on su govorili, njihovo obožavanje kipova, jer ako kažeš da je sve Allah, onda i oni koji obožavaju kipove, oni govorili da obožavaju samo Allah. I oni su pravi vjernici. A ovo bi najta. I čak šta više govorio je da faraon, da je on umro kao pravi musliman. Tahiran mutahiran. Da je faraon umro kao pravi musliman. Pa je zato došao Hafiz Biqa'i i napisao jednu knjigu koju je nazvao Tanbihu l-Ghabi fi takfir ibn Arabi. Opomena, malo žestok naslov, opomena glupana u pojašnjenju kufra ibn Arabija. Opomena glupana u pojašnjenju kufra ibn Arabija. Gdje je htio da kaže da onaj koji ne vjeruje da je Ibn Arabi nevjernik sa tim svojim idejama, da je on u stvari glupan. I u toj svojoj knjizi je naveo učenjake svih mezheba, on umiro 885. ako se ne varam, hijđarske godine, naveo učenjake svih mezheba koji su govorili o tome šta? Kako Ibn Arabi nevjernik, iz hanefijskog mezheba, iz šafijskog mezheba, iz malikijskog, iz hanbelijskog i tako dalje. Međutim, na samom početku ukaziva na jednu stranu stvar. E to ono što želim da povežem, čela su mi kazim. A to je kako oni uzimaju šta? Temelje svoje ideje. Znači ideje, pazite, dobro me sad ovdje, slušajte. Koje ideje? Ideje da postoji šarijat i da postoji hakikat. Tako nazivaju šarijat i hakikat. Šarijat je šta? Propisi. A hakikat je suština. Znači šarijat, propisi, to je ono halal, haram, za malu raj, za običnu raj. A suština, to je za nekoga koji baš skonta. Onaj ko skonta, za njega je šarijat mala, ono, naš, ništa. Znači, onda možeš da prijeđeš preko granica šarijata. I onda kažu, možeš da naučiš, možeš da ovo, možeš da ne klanjaš, znači da radiš šta god hoće. Ako si nešto spoznao, to mu kažeš kako? Kažu, aha, Allah dželešanu u Kur'anu nam govori. O kome govori? Kaže, govori o Musavu Hidru. Šta govori? Pa kaže, vidiš kako Hidr. Hidr je došao do te suštine. I onda je, kaže, ubijenog dječaka, onda je radi ovo, onda je radi. Kaže, mogu je da prelazi preko granica šarijata. A'udhu billahi ta'ala. A'udhu billahi ta'ala. I zato, i sa tim kazivanjem uzimaju dokaz i kažu Hidr nije bio poslanik. I kaže, Hidr je bio evlija. A vidite da su evlije bolji od poslanika. I onda kažu da su evlije bolji od poslanika. I kaže, Ibn Arabi je bolji od poslanika. A'udhu billahi ta'ala. A'udhu billahi ta'ala. Međutim, na ovo ne treba puno odgovarati. Na ovo ne treba puno šta odgovarati. Jer vidjeli smo i pojasnili smo. To je mišljenje svih mufesija. Znači tu samo fesini ne razilaze osim otpadnici i nevjernici kao što je Ibn Arabi i koji slijede mišljenje Ibn Arabi. Da je Hidr bio poslanik ili da je bio, oni, čak i oni koji kažu da nije bio poslanik, ali bio je na drugom šarijetu. I da je došao da se sreo sa Musaom alejhi selam, rekli smo da ispravno da je bio poslanik i da je šta? Da je Musa vidio kako on čini stvari koje su dozvoljene po njegovom šarijetu. I zato šejhul Islam Ibn Taymije kada govori o tome kako nemaju ti sljedbenici tasavufa dokaza, kaže pogledajte kako se na početku kaže da je Allah dželešanu obavijestio Musa da je Hidru dao znanje. To jeste da ono Hidr što radi, da radi po znanju, da radi po objavi. A oni koji rade, i ovi vamo rade po objavi, ali po šeitanskoj objavi. I zato je došlo, pazite, od toga je da je Evlija bolji od poslanika, zato je došlo to svetkovanje šejhova. Zato je došlo to svetkovanje koga? Šejhova. Znači oni u kazivanju Musavi između ostalog uzimaju dvije stvari za dokaz. Znači neispravno. Neispravno tumače. Iskrivljuju značenje Allahove za Lešanu knjige. Pa kažu šta?
Znači kako evlija može biti bolji od poslanika. I dolazi svjetkovanje ti šejhova. Ja ću vam ovdje sada navesti nekoliko citata. Da se lično uvjerite. Međutim, normalno kažem, neke ove stvari mogu biti smiješne. Međutim, one nisu smiješne. I zato nemojte, ja nisam donio ove citate da vam ih pročitam u smislu da vas nasmijavam. Nisam donio ove citate da vam pročitam da vas ismijavam. Iako ima smiješne stvari, ali nisu smiješne stvari. Jer ovdje se govori o Allahu dželešanuhu vjeri. I zato slušajte ovo i posmatrajte kako ljudi, na kakav način ljudi obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Na kakav način ljudi žive i misle da je to ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Misle da je to vjera poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Knjiga se zove Sveta, svjetla uspoznaj načela tasavufa. Znači ta knjiga je prevedena ovdje na naš jezik, znači čitam se, tako da kažem, u tim sufijskim krugovima. Normalno, ja ovo spominjem ovdje na jedan blag i lijep, tako da kažemo, način. Jer veliki broj oni koji ovakve stvari čitaju, oni o tome ne znaju. Ili možda da kažemo, ni sami nisu svjesni ovakvih stvari. I zato je na nama, znači prije donošenja suda, na nama je da te ljude fino i polako upozorimo. Naprimjer, kada se govori između ostalo, kada se govori o osobinama šeha, kaže, a koga ne voli njegov šeh, ne voli ga ni uzvišeni Allah. Pa kaže, znači ponovno kažem, znači slušajte ovo, da ljudi ovako, znači smatraju i robuju Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, derviš se u ljubavi prema šejhu, uspinje do granice, da slast slušanja njegovog govora doživljava kao slast u spolnom odnosu. Pa ako ne bude radio na tome da postigne takvo stanje, on šejhu u ljubavi ne daje njegovo pravo. Dalje se kaže, ko ne bude uvjerenja da je njegov šejh savršen, nikada po njegovim vodstvom neće postići uspjeh. Onda se kaže, jedna od stvari koja treba da bude svojstvena dervišu jeste da ne ide ni na hađ bez dopuštenja šeha. Znači ne smije ni na hađ da ode bez dopuštenja šeha. Zatim se navodi jedno kazivanje duže, samo ću ga prepričati, gdje se navodi kako jedan bio učenik kod jednog šeha i šeha mu rekao da ide da izmeti magarcima. Znači ovi drugi učili šta ja znam od šeha, zikr ili tako dalje, međutim on mu je rekao idi izmeti magarcima. I ovaj jednik odišao i 20 godina izmetio magarcima. Znači 20 godina samo izmetio magarcima. I kažu šeha na kraju rekao, onoga što sam poslao da izmeti magarcima, njega dovedite, on je najbolji među vama. On je najbolji i najučeniji među vama. Kaže, nakon što je moj šeh od mene uzeo zavijet da mu se neću suprotstavljati i da mu vezi sa sobom neću ništa kriti, ja nisam niti jeo, niti pio, niti spavao, niti se svojoj supruzi približavao, a da prethodno svojim srcem nisam govorio, dopusti moj gospodine. Kaže, ako derviš nema priliku da džumu namaz obavlja kod svog šeha, neka ga onda zamisli pored sebe. Pa u kojoj god džami da klanja, jer se sudi po srcu, a ne po tijelu. Znači, čak od ibadeta, znači da zamišlja kod svog šeha. Također se navodi da od adaba činjenja zikra, jeste da zamišlja šeha pored sebe. Znači, ne da misliš na Allah subhanahu wa ta'ala, nego kaže ti razmišljaš, znači zamišljaš svog šija. Kaže, ši misli na poslanika, a poslanik misli na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, da biš treba biti uvjerenja da njegov šij bolje od njega poznaje njegove misle, njegove unutarnje mahane. Kaže, iskreni drviš prema šijhu je, taki, pa kaže, niti ulazi, niti izlazi, niti se bilo sa kim druži, niti se bavi naukom, niti uči Kur'an, niti obavlja zikr bez dopuštenja njegovog šeha. Kaže dalje, kaže, deriš svom šehu, nikada ne treba govoriti zašto. Znači uči kod njega, međutim, nikada mu ne treba reći zašto. I onda se na kraju kaže, znači stvar koja je, znači, gora od svih ovih, znači ovo se do sada ništa bilo, kaže, naime, znači na stranici 316, kaže, naime, kaže, šehovo prisustvo je u stvari prisustvo uzvišenog Allaha. Naime, njegovo prisustvo je, kaže, prisustvo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, pogledajte, da li je ovo sada, da li je ovo vjera sa kojom došao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, zamislite, do čovjeka koji hoće da primi islam, znači dođe ovak islam, i kažem ovo je islam. Dođe, neko i kaže ovo je islam. I onda se mi ponekad čudimo zašto neki ljudi govore loše o islamu. Ja ih ne opravdavam, normalno. Međutim, trebate da znate, normalno, svaki govor loš o islamu, kao i svaka druga stvar, ima svoje uzroke. Ima uzrok, na primjer, mržnja. Ne voli muslimani, mržnja ovo, ne pozna islam. Međutim, jedna od tih stvari jeste neispravno poznavanje islama. I zamislite onoga koji upozna ovakvi islam, mislim, da kažem, koji upozna ovaj kufr, koji se pripisuje islamu, i onda, zamislite kako će on govoriti islamu.
I zato, kao što kaže Hafiz Bekai, kao što je naveo govor učenjaka koji kažu da je širk ovakvih mutasavvifa, ovakvih sufija, gori od bilo koje vrste druge širka. Znači, gori od širka Arapa i svi drugi. I nećete naći ono što je rekao Ibn Arabi. Nećete naći da je Abu Džehl govorio. Da je došao Abu Džehl i rekao, to je Abu Džehl, mu rekao, boj se Allah, što to govoriš. Ovakve stvari, da Allah Jelšan, Ebu Lahobu i drugim Arapima. Jer oni su vjerovali u Allah Jelšan u jedan. Mušnici, Mekije su vjerovali da ima Allah jedan jedini. I vjerovali su njega. Međutim, vjerovali su njega, oni ona božanstva. I govorili su, ovo su ono, znaš, mala raja, oni vode do Allah subhanahu wa ta'ala. Ali su bili mušnici. A pogledajte, oni, na uzu billahi ta'ala, kažu da šta, i da u izmetu, da je Allah subhanahu wa ta'ala. I zato, draga braćo, pogledajte ljudi koji shvataju da je ovo vjera sa kojom je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato, zar onda nije od Allahove vjere da ljudi govore o novotarijama? I šta je onda problem što govorimo o novotarijama? Šta je onda problem što govorimo o novotarijama ovakvim pojmom? Jer danas, kada nekome kažeš novotarija, pa kaže daj pusti novotarije. Pa šta što sad novotarije? Nemoj, kaže, razjedinjavati umet. Znači, ja sam ubijeđen nekim ljudima. Kada bi došao i spomenuo ovaj govor, da bi rekli, nemoj razjedinjavati umet. Zar je ovo umet? Zar možemo biti umet sa ljudima koji govore ovakve stvari da Allah Đelešanu sačuva? I zato ne može umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da se ujedini na zabludi. Poslanik alaihi salatu wa sallam kaže šta? La tajtami umeti ala dalali. Prenosi da je poslanik alaihi salatu wa sallam. Moj umet se neće okupiti na čemu? Na istini. Na zabludi. Zar može da se okupi onaj koji kaže, nemoj samo kaže, Allah kaže poslanik, kaže Allah kaže poslanik, Buharija, Muslim, Tirmizi, ovaj ona, dođe od nekoj i kaže, pa kakva nauka, bježi. I zato prije nekoliko sam pričao sa jednim od tih momaka koji posjećuje ovakva mjesta, tačnije gdje se čita ova knjiga. Ja vam postavljam samo jedno pitanje, kažem tako ti Allaha, koliko si u tom društvu? Kaže, 2-3 godine. Govorim ja, Allah ti, jes naučio učiti u Kur'anu? Kaže, nisam. Govorim, dobro, da mi samo ovo reci. Allah ti te godine dok si dole, jel ti ko rekao, hajde da naučiš arapska slova? Kaže, nikom nije rekao da naučim arapska slova. Znači, drži ljude da budu, da ne znaju govorice, i da ćeš moći da ih vodiš, da upravljaš sa njima onako kako ti hoćeš. I zato, draga braćo, govor o novotarijama je potrebno da se govori u ovom vremenu. Znači, ne možemo, kako će ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam napredovati? Ako sljedbenici oni koji se pripisuju čine ovakve stvari, zar će Allah Đelešanu dati pomoć? Zar će Allah subhanahu wa ta'ala dati pobjedu narodu koji ovako misli Allahu subhanahu wa ta'ala? Koji ovako misli Allahu subhanahu wa ta'ala? I zato govor o novotariji i govor o sunnetu poslanika alihi salatu wasalam nije razjedinjavanje ummeta, nego razjedinjavanje ummeta je onaj koji ne želi da prihvati istinu sa kojom je došao Allahu poslanik sallallahu alihi wasalam. Zato draga braćo, Kur'an i sunnet. Znanje koje je građeno na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam je najjače oružje ovog vremena. I zato vidiš ljude. Kada govoriš sa nekim odmijem, on ti može prići, međutim kad kažeš ajed, kaže hadis, vidiš ga da ne može ništa da kaže. Kaže, ma dobro jes, ali. Znači, ne smije da te pobije. Ali svoj nefs, da kažemo, znači svoje zabludje, mora sa nečim da opravda. E to je ono lokalno insano kfere šeinđadla, kako čovjek voli da raspravlja. Ali isto ovdje vidimo, znači kako, to je Hafiz Bekai ukazao na početku ove knjige, kako ljudi dođu, znači da je došao Ibn Arabi i slični njemu, i počeli ovakve mišljenje da zastupaju. Normalno, svak bi odmah rekao, a to je bila budala, ubijte ih. Jer Hallađ, ovi drugi koji zastupali, otkinuta im je glava svima bila. Međutim, oni su počeli, uzeli Kur'an. Uzeli sunnet, uzeli hadisi iz Buhari i počeli da im daju ovakva značenja. Jer na ovakav način tumače Kur'an. Da vidite samo tumačenje od Ibn Arabija sure Nuh. Tumačenje sure Nuh. Kada govori onim, o Nuhovom narodu kako su potopljeni. Kaže, oni su potopljeni u talasi Allahove ljubavi. Potopljeni su u talasi, kaže, Allahove subhanahu wa ta'ala ljubavi. A'udhu billahi ta'ala. Znači, takvog, jer o tome smo govorili. Znači, tumačenje Kur'ana i tumačenje sunnata na koji način biva. Ono na čemu je bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, na čemu su bili ashabi. I zato Ibn Qayyim rahmetullahi alaihi, kada govori o ilmu, kaže ilm je, kaže Allah, kaže poslanik, kažu ashabi. Zbog čega kažu ashabi? Jer svi se vežu za Kur'an i sunnat. Svaka zabludila sekta, veže za... Ali ashabi su ti koji su vidjeli u praksi što znači Kur'an i sunnat Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato ta metodologija
tumačenje Kur'ana i sunneta je najbitnija. Jer vidite i same šije, vidite i same šije, Allah i proklao, koji proklinju ashabe Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, proklinju Abu Bakra, proklinju Abu Bakra, Omera, Osmana, Aisha radijallahu ta'ala anha, proklinju, subhanallah. Aisha radijallahu ta'ala anha, proklinju, majku vjernika. Vidite kada su došli sa tim stvarima, kom je te stvari pripisuju? Ne pripisuju tamo nekim međusijama, vateropoklonicima iz Irana, nego pripisuju alimima ovog ummeta. Pa kaže, imamo 12 imama. Dobro, koji su to 12 imama? Kaže, to je Alija, to je Husein, to je ovaj, to su učenjaci Ahli Sunnata vel Džamata. Svi ti 12 imama koji oni priznaju, to su suštini bili učenjaci Ahli Sunnata vel Džamata. I niko od njih nije proklinio Abu Bekra, niko od njih nije proklinio Omera, nego su svi priznavali, ali su im pripisivali. Lažno su im pripisivali da bi oni kasnije došli i rekli, vidiš šta kaže potomak poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I sad to danas. Znači, danas je još, u ovoj stvari kada govoriš, neko će reći, razjedinjuješ ummet. Neko će reći, šta? Razjedinjuješ. Kada govoriš o šijama, kako proklinju ummet, rećeš, reće neko, razjedinjuješ ummet. I subhanallah, jedne prilike sam poslao jednom je ovdje glavnom, da kažem šiji, koji je šejh šija u Bosni i Hercegovini, Irancu, poslao sam pitanje. Napisao sam fino kulturno pitanje. I naveo sam neke citate od Homeinija. Znači, tačnije od Homeinija. I rekao sam mu, možeš li mi protumačiti? Ako su ove stvari tačne, možete mi reći. To su stvari gdje Homeinije proklinje ashabe, gdje proklinje ovo, gdje proklinje ovo i tako dalje. I odgovara mi, kaže, vako je znači, ja žao mi što nisam sačuvao taj odgovor. Kaže, slušaj, brate, kaže, taj odgovor, kaže, tu knjigu za koju me pitaš, kaže, nisam, kaže, vidio ima 20 godina. Ima 20 godina nisam vidio. Ali kaže, ma nemoj o tome, kaže, nemoj razjedinjavati umet. Znači, danas kada kažeš ljudima, ima dođe imam i klanja, a imam govori za Aisha radijallahu ta'ala anha, taj dotični imam govori da je počinila zinalog. I subhanallah, znam brata koji je na hađu raspravljao sa tim čovjekom. Raspravljao sa tim čovjekom i govorio mu, kako govoriš da je majka vjernika Aisha počinila zinalog. A oni svojim komentarima Kur'ana, kada govore Aisha radijallahu ta'ala anha, kada govore, kada tumači suru Nur, kaže ono, Allah dželešanu kaže, oni koji su došli sa potvorom, njih čeka grije, zašto nisu došli sa 4 dokaze, tako da kažu, ovdje je dokaz da sa fikske strane, pravne strane, ono sa vanštine, da je Aisha čista. Nije mogla nad njom da se izvrši kazna. A kaže, što se tiče same suštine, kaže, Allah najbolje zna. Tako tumači oni. Tako je da njihov poznati mufesir, tumači Kur'an. Subhanallah, taj brat, Allah je dao tu noć da je sanio Aisha radijallahu ta'ala anha. Da je sanio Aisha radijallahu ta'ala anha. I subhanallah, ja znam, jedna sestra je ovdje sanjala san. Kad je taj imam došao u Mostar, subhanallah, sanjala je poslanika sallallahu alaihi wa sallam, subhanallah, ti dana. I poslanik govori, a nije znala da je taj čovjek došao. Sanjala je poslanika, kako govori, ne dirajte me Aisha, ne dirajte me Aisha. Subhanallah. Ti dana kada je taj čovjek, da ga Allah ponizi. Da ga Allah ponizi, Allah ponizi sve novotari. Kad je došao, subhanallah, ti noći sanjala poslanika, i poslanik govori, ona subhanallah nije znala. Kaže, sanjala sam taj san. Allah najbolje zna. Subhanallah, baš u to vrijeme, kada je taj došao čovjek da ga Allah subhanahu wa ta'ala ponizi. I sad to danas nekima kada bi rekao, ima tamo koji psuju ashabe, koji grde ashabe, nemoj pričati, razjedinjuješ ummet. Nemoj pričati, razjedinjuješ ummet. Dođe ti sutra, dođe utisni ti govore, ovaj Kur'an koji imaš nije cijel Kur'an. Nemoj pričati protiv njih, razjedinjuješ ummet. La ilaha illallah, draga braćo. Govor po Kur'anu i sunnetu nije razjedinjavanje ummeta. Ne prihvatanje Kur'ana i sunnata je razjedinjavanje ummeta, a obaveza je govor protiv novotarija. I govoriti o novotarijama, normalno, i novotarije se razlikuju, ima razlike među novotarijama, neka je veća, neka je manja, neka je kufr, neka nije kufr, i tako dalje. Da nas Allah dželešanu smiluje, da nas Allah subhanahu wa ta'ala uputi. Uglavnom, ovdje s ovim završavamo tumačenje o Musa i Hidru. Završavamo tumačenje o Musa i Hidru. I ono sljedeće, odnosno posljednje kuransko kazivanje koje nam ostaje, jeste kazivanje o Zul Qarnejn. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala nam govori o jednom čovjeku koji se zove Zul Qarnejn. I kazivanje o ovom čovjeku, ovom Allahovom robu, bogobojaznom počinje wa yas'alunaka an Zul Qarnejn. I pitaju te o Zul Qarnejnu. Pitaju te ko je to bio Zul Qarnejn. Kao što smo rekli,
Na početku sure da smo navali predaju, mada u njoj ima slabosti, da su došli židovi i postali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nekoliko pitanja. Između ostalog je bilo čovjeku koji je došao do istoka i do zapada. Pa se dalje u ajetu kaže, kul se etlu alejkum minhu zikra, recite, ja ću vas o tome obavijestiti. I onda počinje kazivanje. Da nam Allah dželešanu podari zdravlje, života i rahatluka, da dočekamo sljedeći ders, inšallah, da poslušamo i da vidimo o ovome čovjeku koji je svoj istav, svoj šta, svoj zadatak. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima kathira.